U četvrtak 25. novembra, Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama, počinje globalna kampanja 16 dana aktivizma, koji obeležava 1700 organizacija u više od 100 država sveta. Osim pomenutog, kampanja obuhvata 4 važna međunarodna datuma koje povezuju žene, nasilje i ljudska prava, a to je Svetski dan borbe protiv AIDS-a 1. decembra, Međunarodni dan osoba sa invaliditetima 3. decembra, godišnicu Montrealskog masakra 6. decembra i završava se 10. decembra Međunarodnim danom ljudskih prava. Kako navodi konsultantkinja u udruženju Roma Novi Bečej, SOS Telefon na jezicima nacionalnih manjina Vesna Ćerimović, kampanju će otvoriti pod sloganom Imam pravo da ne, sa ciljem osnaživanja žena da prijave nasilje i podignu svest o tome kako se nasilje širi u Srbiji. U toku ove kampanje aktivistkinje i volonterke udruženja će deliti i informativni materijal, kao i postaviti bilbord u Novom Bečeju sa porukom podrške ženama žrtvama rodno zasnovanog nasilja. Osim toga, udruženje Roma Novi Bečej će tokom kampanje 16 dana aktivizma sprovesti uz podršku UN Women kancelarije u Srbiji i uz resurse multietničke feminističke mreže Vojvodine pod liderstvom Romkinja nekoliko lokalnih akcija pod nazivom Na kafi protiv rodno zasnovanog nasilja i diskriminacije. Ove akcije u stvari imaju za cilj da dosegnu do seoskih žena i devojaka koje usled izolovanosti imaju manje informacije i manje su im dostupne usluge zaštite od rodno zasnovanog nasilja u lokalnim sredinama. Tokom akcija ćemo direktno razgovarati sa seoskim ženama i devojkama i predstaviti im naš rad, usluge, upoznati ih sa važnošću prijave rodno zasnovanog nasilja, ali i diskriminacije sa kojom se suočavaju. Ove aktivnosti udruženje Roma Novi Bečej će nastaviti i kasnije tokom godine. Položaj Romkinja veoma je specifičan. Kroz praksu ranog dečijeg braka, one su izložene rodno zasnovanom nasilju kao i ranom napuštanju obrazovanja, pa samim tim imaju i manje šanse za zaposlenje. Covid pandemija je Romkinje, ali i žene koje žive u seoskim sredinama, dodatno izložila nasilju i izolaciji, dok su socijalne distance i mere zabrane okupljanja otežale pristup informacijama višestruko marginalizovanim ženama koje nemaju resursa za korišćenje tehnologija. Isto je bitno da napomenem da žene na selu Romkinje, žene sa invaliditetom, prijavljuju porast izolovanosti i isključenosti u pandemiji. Državne institucije se ne bave sveobuhvatnim istraživanjima o njihovom položaju, ovako nepredvidivom okruženju, kao ni pogoršanju njihovog socioekonomskog položaja. Udruženje Roma Novi Bečej je tokom 2020. godine uspelo da dosegne do jednog broja korisnica i da sprovede manje istraživanje. Ovo istraživanje se sprovodilo u više opština i utvrdilo je da je situacija i više nego alarmantna, a da višestruko marginalizovane žene nisu vidjele poboljšanje situacije ni u 2021. godini, što se na neki način i obistinilo. Udruženje Roma Novi Bečej ne radi na sprečavanju nasilja samo tokom globalnih ili nacionalnih kampanja. Mi radimo svakog dana, tu smo da podržimo i budemo u žene i devojčice koje su u situaciji nasilja, kao i da ih podstaknemo da ga prijave, procesuiraju pred institucijama i da ga napuste. Podršku informacije korisnice mogu dobiti svakog radnog dana na jezicima nacionalnih manjina putem broja 023 774 959, kao i putem mobilnih telefona 063 819 44 51 i 061 65 90 117, koji su dostupni 24 sata tokom cele nedelje.